samo da pročitam ovo. Quite sure if it's possible in Montenegro. It's possible because he is Montenegrin. Pa ja mislim, u Beogradu bi ja, mislim, kao građanin svoje zemlje. Odluka njegove porodice, mislim, ali tu da, nema tačno, šta odluke, biti. Odluke porodice. Pa ja mislim da nije umro prirodnom smrću. To su ovi zlikavci čovjeka na neki način. Dali smo nešto I umre na taj način. A što se tiče sahrane, novo groblje. To mu mesto. On je bio predsjednik, bio je predsjednik Srbije, predsjednik Jugoslavije, Srbin. Naš čovjek I za njega treba da idemo svi na sahranu.